Dobro veče. Ovo su 24 sata, slijede naslovi dana. Finiš predizborne kampanje u znaku hapšenja, kupovine ličnih karata i ozbiljnih optužbi među nekadašnjim koalicionim partnerima. Imena više od 2000 osoba iz Srbije i bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, koji su nezakonito upisani u birački spisak Podgorice, objavio portal Standard. Iz DPS-a su ranije saopštili da se priprema dolazak više od 3000 ilegalnih glasača. Visoko pozicionirani član škaljarskog klana Vasko Lješković ubijen na Cetinju. Policija radi na rasvjetljavanju zločina. Najmanje troje stradalo u uraganu Helena. Florida i okolne zemlje pogođene jakim nevremenom. U 24 sata pogledajte. Turizam i mir moto je pod kojim se obilježava ovogodišnji svjetski dan turizma. A kako ga dočekuju neki od crnogorskih turističkih radnika? Bez velikih hotela, bez avio povezanosti, bez saradnje sa velikim turoperatorima, bez čarter letovima, bez infrastrukture. Poznata su imena više od 2000 osoba iz Srbije i bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska koji su nezakonito upisani u birački spisak Podgorice. Ta saznanja objavio je portal Standard nakon što su iz opozicionog DPS-a saopštili da se za 29. septembar sprema dolazak 3300 ilegalnih glasača. Centar za demokratsku tranziciju, koji će pored ostalih nevladinih organizacija pratiti izbore, traži od tužilaštva brzu reakciju. Za političke analitike riječ je o generalnoj probi dvojnog državljanstva. Ovo su ljudi koji bi svoje pravo glasa trebalo da ostvare i u Crnoj Gori. Spisak potencijalnih novih glasača iz Srbije i Republike Srpske objavio je portal Standard. Dokaze da je više od 3000 novih osoba dodat u birački spisak imaju, kako su kazali u DPS-u. Ukoliko to bude tako, upozoravaju iz Centra za demokratsku tranziciju, moglo bi doći do izborne manipulacije. Pozivaju institucije da hitno reaguju. Ovdje je poenta da tužilaštvo brzo reaguje. Ja se nadam da te dokaze koje DPS nije dala javnosti, te nepobitne dokaze kako oni kažu da će ih dati tužilaštvu, da će tužilaštvo brzo reagovati. Ja mislim da ima prostor i za reakciju MUP-a, zato što se može provjeriti, pa makar i naknadno, prebivalište tih 3300 ljudi u smislu da li oni pokazuju neke znake života u administrativnom smislu. Ja mislim, i o tome niko ne priča, da mi imamo i Ministarstvo vanjskih poslova, imamo ministra vanjskih poslova koji je nama svima se predstavljao i predstavlja se kao neki veliki Europejac i branitelj crnogorskih interesa, pa taj branitelj crnogorskih interesa treba malo da zovne ambasadora Srbije, pa da ga pita šta se ovo dešava prijateljski i sve onako kako treba i da to bude neka prva mjera. No, od ministra i institucija odgovora nema. Radi se, kaže politički analitičar Balša Božović, o generalnoj probi dvojnog državljanstva. Na taj način sproveo bi se, ocjenjuje plan zvaničnog Beograda, a to je tvrdi nestanak Crne Gore. Dakle, u pitanju je migracija birača. Ono što smo imali priliku da gledamo u Srbiji, kada Dodik glasa na beogradskim lokalnim izborima, sada Aleksandar Vučić želi da omogući Vučeviću kao premijeru Srbije i Miroviću kao bivšem premijeru Vojvodine da glasaju na izborima u Crnoj Gori. Dakle, u tome se radi, a ovo su samo, ovo je, rekao bih, pilot projekat sad za Podgoricu. Ukoliko to bude prošlo sada, vrlo će brzo nakon toga biti omogućeno i ostalima, nekoliko stotina, sigurno hiljada ljudi koji će se izjasniti da žele dvojno državljanstvo i na taj način dobiti svoje biračko pravo. Podsjetimo, sličan scenario dogodio se i prije Nikšićkih izbora 2021. godine. Tada je bivši srpski rukometaš i član Srpske napredne stranke Vladimir Mandić privođen sa još 8 osoba, među kojima je bila i bezbjednosno interesantna osoba iz Beograda, Dane Šijan, zbog sumnje da unose novac u Crnu Goru za potrebe kupovine glasova.
Da će se na predstojećim izborima u Podgorici boriti protiv svih neregularnosti, poručuje nosilac liste DPS-a i kandidat za gradonačelnika Nermin Abdić. On je u emisiji Na kraju dana televizije E podsjetio na saznanja DPS-a da se sprema dolazak 3300 glasača iz Srbije i bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska koji će izaći i na birališta u Podgorici. Cijeli intervju možete pogledati nakon dnevnika u 20 sati. Da li je tačno da je Demokratska partija da će podnijeti krivičnu prijavu u specijalnom državnom tužilaštvu zbog toga kako se tvrdi da ima nekih birača koji imaju pravo glasa, koji se nalaze na biračkom spisku u Podgorici, imaju pravo glasa u Srbiji i Republici Srpskoj? Nadam se da ste zabilježili da je naš poslanički klub, odnosno predsjednik Demokratske partije socijalista, gospodin Daniel Živković, imao preskonferenciju tim povodom, da smo identifikovali veliki broj birača koji praktično ostvaruju duplo biračko pravo. Dakle, ti birači glasaju u Srbiji i u Republici Srpskoj, a također se nalaze i na biračkom spisku u Crnoj Gori. Kao što je poručio predsjednik Živković, svim zakonskim sredstvima ćemo se boriti protiv prekrajanja izborne volje građana i smatramo da se u Podgorici moraju pitati svi stanovnici, odnosno građani Podgorice, koji žele da odluče o sudbini njihovog grada. Ne želimo da nam turistički birači prekrajaju izbornu volju i da odlučuju o onome, o sudbini našeg grada i da oni se predstavljaju da bolje misle našem gradu i našim stanovnicima Podgorice bolje nego mi sami koji smo ovdje cijeli život. Tako da ćemo zaista iskoristiti sva sredstva koja su u okvirima zakona da spriječimo ovaj izborni inženjering. A očekujete li reakciju specijalnog državnog tužilaštva? Evo, da vidimo, mi ćemo, kao što sam vam rekao, sve što je u skladu sa zakonskim procedurama sprovesti, a na nadležnim državnim organima je da reaguju. Ja se nadam da će zaista uvažiti ove nepobitne dokaze do kojih smo došli i da će na pravi način reagovati u tom pravcu. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić je najavio izmjene Ustava i zakona. Naročito zabrinjava izmjena zakona o državljanstvu. Brojni stručnjaci tvrde da bi to značilo i brisanje Crne Gore. Očekujete li da će se to zaista desiti i u kom kontekstu se to može odraziti na lokalne izbore? Jasno smo poručili gospodinu Mandiću i ostalim Mandićima koji imaju namjeru to da rade, da se batale te rabote. Znači, to im apsolutno nećemo dozvoliti, odmah da vam kažem, nećemo dozvoliti prije svega da ne stane Crna Gora. Ako misle da mogu lagodno mijenjati Ustav i da mogu da se igraju sa osjećanjima ljudi koji žive u Crnoj Gori, grdno su se prevarili. Postoji crvena linija preko koje svakako nećemo dozvoliti da se pređe, a mi dobro slušamo, osluškujemo, ne samo, kako bi oni rekli, uskim partijskim krugovima, nego dobro osluškujemo prije svega raspoloženje građana Crne Gore, kako je i na koji način razmišljaju oko toga. Imali ste pojedine konstituente sadašnje parlamentarne većine u vidu partija manje brojnih naroda koje su otvoreno kazale da neće podržati takvu inicijativu, tako da zaista ćemo biti jedan stožer odbrane građanske, multietničke, evropske, civilizovane Crne Gore i to nećemo dopustiti. A sa kim vidite da možete da rešavate ove probleme? S kojim partijama biste voljeli da formirate vlast? Pa ja ću vam reći odmah, kao što vidite, i to sam i kazao, određeni politički konstituenti kažu DPS se nije reformisao, mi sa njima ne vidimo u redu. Hvala vam lijepa na komplimentima, nećemo ni mi sa vama. Nama je kompliment to što vi o nama govorite, nećemo ni mi sa vama, odmah sad da vam poručimo. A što je razlog? Nije se DPS reformisao. Ma nemoj. Sinoć sam čuo debati, nije dovoljno. Ma nemoj. Šta to znači? Njima je dovoljno. Ja znam što bi njima bilo dovoljno. Njima bi dovoljno da DPS bude ispod 5% ili da DPS ne stane i onda bi bili svi srećni. Eto, ga filma neće gledati, odmah da vam kažem. DPS će ostati na lokalnim izborima u Podgorici najjači politički konstituent na političkoj sceni i Podgorice i Crne Gore. I odmah da vam kažem, i to sam i sinoć na TV debati kazao,
Smetao im je predsjednik Đukanović. Nema. Čovjek se povukao sa funkcije i tako dalje. Izabran je novi predsjednik na prvim neposrednim izborima koje je sprovela jedna politička partija u Crnoj Gori, gospodin Danijel Živković. Jel se promijenio kompletno sastav predsjedništva? Jeste. Jel se promijenio glavni odbor? Jeste. Jel se promijenio izvršni odbor? Jeste. Svi opštinski odbori, svi mjesni odbori su, da kažem, promijenjeni na opštinskim izbornim konferencijama i tako dalje, i tako dalje. Koga vidite vi na ovoj listi od 59 ljudi da ima neku zamjerku, nešto se nađe? Jedina im je zamjerka što su ljudi na listi Demokratske partije socijalista. Sva im loša priča bila i sve im loše bilo jedino to, odmah da vam kažem. I ne može me niko ubijediti da sa tim ljudima na izbornoj listi ne može da sarađuje. Ali oni imaju drugi argument, pa kažu, mi ne zamjeramo pojedincima, ali zamjeramo zbog onoga prethodnog što je bilo i što vi štitite kriminal. Ko štiti kriminal? Svako ko je činio nepočinstvo neko odgovara, odmah da vam kažem. Svako, ne sladim se nikome iz bilo kog političkog kružoka, odmah da vam kažem, ali mi ne štitimo nijednu kriminalnu aktivnost. Mi se zalažemo za građansko društvo, za slobodno društvo prije svega i zalažemo se za razvijen grad. Za grad, ponavljam opet, za ponos svima, za kvalitetniji i bolji život svih građana. Ljudi učestvuju na lokalnim izborima, a nemaju blage veze o tim stvarima, pričaju državnu priču. Pričaju državnu priču. Konstituenti kaže, ovi koji učestvuju na lokalnim izborima su protiv vlade. Kakve to veze ima? Građane Podgorice brine puno neke druge stvari. Sam obišao zajedno sa svojim saradnicima svaki kraj ovoga grada. Svakodnevno sam tu, nismo niđe bježali, mi smo uvijek sa narodom. Znamo se jako dobro, znamo se dugo, cijeli svoj život sam i ovi ljudi sa liste i ja u ovom gradu. Znamo svake probleme, posebno smo ih detektovali svaki pojedinačno tokom izborne kampanje. I sve ćemo ih riješiti, odmah da vam kažem. Jedan po jedan sve ćemo ih rešavati. O problemu duplih glasača u regionu, izbornom inženjeringu, nepročišćenim biračkim spiskovima u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Srbiji razgovaramo sa Darijom Jovanovićem iz koalicije Pod lupom, koja godinama radi monitoring izbornog procesa u Bosni i Hercegovini. Gospodine Jovanoviću, dobroveče. Dobroveče i hvala na pozivu vašim gledateljima i gledateljima. U nedjelju održavaju se lokalni izbori u Podgorici i Kotoru, s tim što su mnogima izbori u Podgorici zanimljiviji. Demokratska partija socijalista predala je nadležnom tužilaštvu saznanja da više od 3000 birača iz Srbije i bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska planira da dođe 29. septembra u Podgoricu i glasa. Može li se u tom kontekstu generalno govoriti u regionu o izbornim manipulacijama? Naravno da može. Radi se o tome da će zapravo osobe koje de facto nemaju prebivalište, to jeste ne žive u tim lokalnim zajednicama, glasati u lokalnim zajednicama. To je posebno izraženo u kontekstu lokalnih izbora, gdje je zapravo uticaj na izborni rezultat puno lakši zbog manjeg biračkog tijela i to je regionalni problem. Naš stav u koaliciji Pod lupom, i to zastupamo ovdje u Bosni i Hercegovini, jeste da niko ko ne živi u lokalnoj zajednici, nema prebivalište, odnosno ne nastani se sa ciljem da stalno tu boravi, ne bi trebao ni glasati u toj lokalnoj zajednici. Ako govorimo u regionalnom kontekstu, to je problem jer ljudi zapravo imaju dva prebivališta, znamo da fizički nemoguće biti na dvije iste adrese, tako da se to manipuliše, a zabranjeno je i po zakonima, a često i po ustavima državama regiona. Koji je lanac odgovornosti u ovakvim slučajevima? Pa to zavisi uglavnom od nacionalnog, to jeste državnog zakonodavstva. U slučaju Bosne i Hercegovine on je poprilično dug, ali radi se o tome da više institucija sudjeluje, učestvuje u tom lancu odgovornosti. Taj lanac odgovornosti počinje od matičnih ureda koji konstatuju rođenje ili smrt državljana Bosne i Hercegovine, zatim ide preko ministarstava unutrašnjih poslova i takozvanih CIPS ureda gdje se prijavljuju prebivališta,
zatim preko Državne agencije za identifikacione dokumente, takozvane ideje, i tek onda dolazimo do Centralne izborne komisije koja objavljuje centralni birački spisak. Kada imate tako dug lanac odgovornosti, a to je često slučaj u državama regiona, onda zapravo svi sa sebe skidaju odgovornost i uvijek prebacuju tu odgovornost na druge institucije, iako je u slučaju Bosne i Hercegovine Centralna izborna komisija, ekvivalent Republičke izborne komisije, zadužena za ukupni integritet i tačnost centralnog biračkog spiska, Centralna izborna komisija zapravo se ne bavi biračkim spiskom, on čak nije ni javan u Bosni i Hercegovini. Problem takozvanih duplih birača region opterećuje već godinama i to je naročito izraženo u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Srbiji. Zbog čega se taj problem ne rješava? Zato što se nalogodavci tih manipulacija i prevara uglavnom one političke subjekti i lideri tih političkih subjekata koji su na vlasti. Dakle, oni neće sjeći granu na koje sjede. Interes tih političkih subjekata jeste da imaju mogućnost da dovuku određeni broj birača kako bi imali uticaj na izborni rezultat, povećali broj mandata u lokalnim parlamentima, na taj način osigurali sebi da budu u vlasti, i oni zapravo tako i dolaze na vlast i vrlo teško je očekivati da mijenjaju pravila. Kada ne reaguju institucije, ko onda treba da reaguje i riješi ovaj problem? Pa ja bih opet rekao, trebaju da reaguju institucije, pogotovo te nazovimo nezavisne profesionalne institucije, jer ako nemamo institucija koje reaguju, onda ne možemo govoriti o demokratskim državama u punom smislu. U konkretno u ovom slučaju, ako već ne reaguju oni koji su zaduženi za birački spisak ili ne postoji neki mehanizam regionalne saradnje, onda bi svakako trebalo reagovati tužilaštva nadležna i policija. U slučaju izbora u Beogradu, Evropska unija tražila je ponavljanje izbora nakon masovnih građanskih protesta. Izbori su ponovljeni, ali rezultat je ostao isti. Pa se čini da nije riješeno ono što su uzroci ovog dugogodišnjeg regionalnog problema. Kakav je vaš stav o tome? Da, u slučaju beogradskih izbora riječ je bilo o tome da zapravo osobe iz Bosne i Hercegovine, iz jednog od entiteta, dakle govorimo u najčešćim slučaju iz Republike Srpske, imale duplo prebivalište. Dakle, one ga imaju i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji zato što imaju dvojno državljanstvo i mogućnost dvojnog državljanstva. Dakle, imaju i bosansko-hercegovačko i srbijansko državljanstvo. Međutim, prema zakonodavstvu obje države oni ne bi mogli, dakle, imati dva prebivališta. Možete imati samo prebivalište tamo gdje ste stalno nastanjeni sa namjerom da tamo stalno živite. I to je neminovno imalo uticaj i na same ishode izbora. Ono što ja volim reći jeste da se mi ne bavimo, koliko god to čudno zvučalo, rezultatima izbora. Nas ne zanimaju sami rezultati izbora, nas zanima da ti rezultati budu odraz stvarne izborne volje građana. A preduslov za to, kada smo malo prigovorili o institucijama i sada o primjeru beogradskih izbora, jeste da mi zapravo skinemo okove zarobljenih država. Dakle, mi živimo u zarobljenim državama gdje su korupcija i kriminal prevashodne odrednice politike i način na koji se vodi politika, gdje znamo da u praksi to izgleda je skoro nemoguće dobiti posao u javnoj upravi bez familijarne veze, stranačke veze ili plaćajući mito za taj posao, i to sve dovodi do toga da mi nemamo nezavisne institucije, profesionalne institucije, već institucije koje donose odluke u interesu političkih subjekata i pojedinaca, a ne građana birača. Dakle, preduslov je izboriti se sa korupcijom i imati institucije koje reaguju. Koliko bi bila značajna saradnja među državama regiona kako bi se ovaj problem riješio i zbog čega te saradnje prema vašem mišljenju nema? Pa u kontekstu u kojem govorimo, kada se birači iz jedne države dovode na glasanje u drugu državu, saradnja je moguća, ja bih rekao poželjna. Pogotovo je to relevantno u kontekstu toga da smo mi svi nekada bili jedna država, da smo nasljedstvom te države zapravo imamo jedan još uvijek, koliko znamo svim ovim državama koje nisu ušle u Evropsku uniju, sačuvan mehanizam takozvanog jedinstvenog matičnog broja građana, koji je različit, zapravo isti šablon, ali različit po državama, i gdje je moguće poređenje upravo tog identifikacionog broja građana utvrditi koji je broj duplih birača na biračkim spiskovima. Ali preduslov toga jeste da postoji
ili nezavisna revizija biračkog spiska, što je najbolji slučaj. Ona se obično radila od međunarodnih organizacija ili domaćih organizacija civilnog društva, ali naravno preduslov za to jeste da birački spiskovi budu javni, što se poprilično krije u mnogim državama regiona. Godinama pratite izborne procese u Bosni i Hercegovini. Pored toga što ste kazali da bi bilo poželjno da birački spiskovi budu javni, koji su to načini na koji se još mogu provjeriti podaci o duplim biračima? I da li je to toliko težak posao ili nekome odgovara da ostane ovako? Ja ću se vratiti na prethodni odgovor. Dakle, naravno da odgovara. Odgovara onima koji na taj način, dakle, manipulacijama, blaže rečeno, često je to predmet krivičnog zakonodavstva, dakle često je krivičnim djelima dolaze u poziciju da obnašaju vlast. Ako ljudi koji su kriminalom došli na vlast, njih ne možemo očekivati da na neki način radi na boljitku života građana i da rade neke reformske procese koji će im, kažem, onemogućiti takav i dolaska na vlast koliko god to čudno zvučalo. U Bosni i Hercegovini sam rekao i ponavljam, centralni birački spisak nije javan. Mi ga nikada nismo dobili od Centralne izborne komisije, mada ga tražimo stalno, svih 10 godina. Njega ima svaka politička stranka koja ima liste, nažalost ne i mi. Dakle, to je ključni preduslov da mi imamo javne biračke spiskove sa dovoljno informacija koje ne predstavljaju kršenje zakona o zaštiti ličnih podataka, ali predstavljaju dovoljno ulaznih informacija da bi se vršila bilo kakva revizija i ozbiljno poređenje biračkih spiskova u regionu. Ja ću samo napomenuti da mi u Bosni i Hercegovini imamo i problem unutar Bosne i Hercegovine. Nedavno je Agencija za identifikacione dokumente objavila da mi imamo oko 3.050.000 važećih ličnih dokumenata, a imamo 3,4 miliona birača. Tako da i u samoj zemlji mi imamo oko 350.000 osoba koje su na biračkom spisku, ali nemaju važeći identifikacioni dokument. To je ogroman prostor za manipulaciju na način da neko ostvari pravo glasa umjesto njih, glasa umjesto njih na način ili da se nepropisno vrši identifikacija na izborni dan ili da se iskoriste neiskorišteni glasački listići i da se na taj način glasa. Ponavljam, javnost centralnog biračkog spiska i nezavisna revizija biračkog spiska bi nas dovele u daleko bolju poziciju, uz naravno i elektronsku identifikaciju birača, koja koliko znam postoji u Crnoj Gori, ali u nekim državama ne postoji, gdje bi se također to doprinijelo onemogućavanju baš svakoga ko se nađe na tom biračkom spisku da i ostvari pravo glasa. Gospodine Jovanoviću, hvala na razgovoru i što ste izdvojili vrijeme za 24 sata. Hvala vam. U finišu predizborne kampanje hapšenje Rada Dabetića, glavnog urbanističkog inspektora za Južnu regiju, koji je i na odborničkoj listi koju predvodi Jelena Borovinić-Bojović za budućnost Podgorice, grad svih nas. Otvorilo je prostor za brojna politička prepucavanja i optužbe. Opozicija traži ostavku ministra urbanizma i prostornog planiranja, no im on uzvraća da to učiniti neće. A predsjednik Pokreta za promjene, Nebojša Medojević, smatra da je uprava policije, kako kaže, razorena korupcijom, te da je sve dio plana da bi se prikrila afera kupovine ličnih karata. Za premijera Milojka Spajića hapšenja su pokazatelj dolaska nekog pravednijeg vremena. Među 12 uhapšenih u policijskoj akciji u više gradova Crne Gore je Rade Dabetić, glavni urbanistički inspektor za Bar, Ulcinj i Budvu. Sumnjiče se da je uzimao mito za nedozvoljenu gradnju. Policija je kod njega pronašla 50.000 eura u kešu, a još troje uhapšenih dovode se u vezu sa Dabetićem, odnosno da su mu navodno davali novac. Dabetić je i kandidat na listi odbornika koju predvodi Jelena Borovinić-Bojović za budućnost Podgorice, grad svih nas. Mi smo došli do osnovane sumnje da je ovo lice sa inicijalima izvršilo krivično djelo, primanje mita u produženo trajanju, i obezbijedili smo i materijalne i personalne dokaze i brojne izvedene dokaze da je osnovana sumnja za ovo krivično djelo. Iz koalicije iz koje Dabetić dolazi poručuju da podržavaju borbu protiv korupcije i da je važno da institucije rade svoj posao.
DPS očekuje ostavku ministra prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine Slavena Radunovića i podsjećaju da je za slučaj koji je, kako kažu, gotovo neuporediv, nekadašnji ministar Pavle Radulović podnio ostavku. Radunović im je odgovorio da pokušavaju da skrenu pažnju sa svojih afera. A novi ugao podijelio je na društvenim mrežama predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević. Ne ulazeći u opravdanost i osnovanost sumnji da je Rade Dabetić izvršio krivično djelo korupcije, tajming hapšenja ima političku konotaciju. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović izvršio je pritisak na vršioca dužnosti pomoćnika direktora za sektor za borbu protiv kriminala Lazara Šćepanovića da se izvrši neko zvučno hapšenje kako bi se prikrila činjenica da je uhapšeni Zoran Lakčević kupovao lične karte za koaliciju PES Demokrate. Zoran Lakčević je u tužilačkom pritvoru zbog sumnje da je kupovao lične karte, ali iz MUP-a nisu željeli da ga dovode u vezu ni sa jednom političkom partijom. Prikupljena su obaveštenja od većeg broja građana i još uvijek je u fazi prikupljanja, obzirom da su nalazila 23 dokumenta. U obaveštenjima određenih građana tačno proizilazi za koje aktivnosti su sprovodili, koji je njihov interes i cilj bio, i jedno lice je dalo obaveštenje da je prodalo svoj lični dokument za određeni politički subjekt. Ja ne želim, uzimajući kontekst trenutno društvenog političkog ambijenta, da crtam bilo koju partiju, jer i potpuno neselektivno postupamo. Od optužbi da je Lakčević kupovao lične karte za koaliciju kojoj pripada, brani se i ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović, naziva ih neistinama i saopštenjem poručuje da kao ministar ne utiče na dinamiku rada policije, osim što insistira na neselektivnosti. Šaranović tvrdi da se slučaj Lakčevića odnosi na raniji period i ne za potrebe aktuelnih vladajućih političkih partija. U međuvremenu, uhapšena je 34-godišnja žena iz Podgorice, čiju ličnu kartu je policija pronašla pretresom stana uhapšenog Zorana Lakčevića u podgoričkom naselju Zabjelo. Evidentne su aktivnosti Srpske pravoslavne crkve uoči lokalnih izbora u Podgorici, navodi se, pored ostalog, u analizi digitalnog forenzičkog centra. Dodaje se da su kampanju za izbore u Podgorici obilježile aktivnosti mitropolita Srpske pravoslavne crkve Joanikije. Aktiviranje crkve, kako pišu u analizi, naglašava kontinuirani politički uticaj, posebno u trenucima kada ishod izbora može značajno uticati na političku ravnotežu u državi. Također, kako se navodi, inicijativa o podizanju spomenika pokojnom mitropolitu Amfilohiju u Beranama uoči izborne trke za glavni grad i opštinu Kotor ilustruje nezamjenjivu ulogu Srpske pravoslavne crkve kao kohezionog faktora prosrpskih proksija uoči važnih društveno-političkih događaja. Analiza je pokazala i da je situacija uoči lokalnih izbora za glavni grad kompleksna, te da se preliva i na državni nivo, a da kampanju odlikuje žestoka politička borba, omalovažavanje političkih oponenata, narativi, strani maligni uticaj i govor mržnje. Kandidat DPS-a za gradonačelnika Nermin Abdić večeras će u Podgorici održati završnu konvenciju ispred svoje liste i riječju i djelom. Ta partija je sinoć imala i završnu konvenciju uoči izbora u Kotoru, koji su također zakazani za 29. septembar. Kotorani su poručili da u nedjelju stižu promjene i da postojeća vlast već danas gubi. Na konvenciji je govorio i bivši lider DPS-a i nekadašnji predsjednik države Milo Đukanović. Poručuje da su izbori u Kotoru i Podgorici prilika da se pokaže da postoji većina koja ima odgovornosti i hrabrosti da se, kako je zaključio Đukanović, isprsi pred tlačiteljima građanske i evropske Crne Gore. Sa završne konvencije Evropskog saveza poručeno je da će u nedjelju pobijediti slobodna i evropska Podgorica. Kandidat za gradonačelnika Boris Mugoša poručuje da 29. septembra kreće lavina promjena. Nije riječ o običnom glasu, već o, naglašava Mugoša, vjeri u zajedničku budućnost. Dosta je! Dosta je, jer nikad nikom dozvoliti nećemo da ruši, uništava i ponižava naš grad i našu državu. Jer Podgorica nije samo naš grad, ona je naš dom. I svaki djelić, svako naselje, svaki kutak Podgorice priča priču o nama, o našoj prošlosti i o našoj budućnosti. I izborit ćemo se, i to im jasno kažemo,
izborit ćemo se za svaki djelić ovog našeg svetog grada. I izborna lista Preokret ovako više ne može, čiji je nosilac Srđan Perić, održala je sinoć završnu konvenciju. Sa skupa kod Banje u Podgorici poručeno je da građani u nedjelju imaju priliku da zaustave korupciju u Podgorici i da je Preokret upravo taj protestni glas. Partijsko zapošljavanje, istakao je Perić, treba da se okonča političkom konstrukcijom. Vrlo je važno da razumijemo da je Preokret borba protiv partijskog sedla koje se nalazi nad svim institucijama, koje se nalazi nad državom i koje žele da stave nama da služimo partijama. Upravo iz tog razloga glas za Preokret je glas protiv dilova političkih korporacija, koje kao sve poslovne korporacije je klasičan politički biznis. Oni žele novih 30 godina. Oni suštinski ne žele promjenu. Oni žele da se cementiraju kao politička klasa. Mi u politici trebamo da pokažemo da nije su stvari od danas do sutra, da ono što da se budućnost mijenja glasanjem danas. Zato nam treba protestni glas, zato nam treba da podvučemo crtu, jer ovako više ne može. Zato vas pozivam da 29. septembra pozovete sve ljude koji znate da će ih iz različitih razloga obeshrabrivati, da izađu, da glasaju slobodno, da napuste biračko mjesto ne sa obavezom, već sa zadovoljstvom. Stranka Evropskog progresa uvjerena je da nakon 29. septembra za nju ima mjesto u politici Crne Gore. To je poručeno na završnoj konvenciji te partije. Kandidati za odbornike uvjereni su da glasom za njih kreće promjena državne vlasti. Izborna tišina počinje večeras u ponoć i trajaće do zatvaranja birališta u nedjelju u 20 sati. To je saopšteno iz Agencije za audiovizualne medijske usluge koja posjeća medije da tokom izborne ćutnje nije dozvoljeno predstavljanje izbornih kandidata, političko oglašavanje, objavljivanje procjena glasanja, emitovanje slogana, kao ni repriziranje predizbornog slogana. Pred lokalne izbore u Podgorici građani imaju različita mišljenja, ali svi se slažu da su promjene neophodne. Neki vjeruju da će velika izlaznost donijeti napredak, dok drugi sumnjaju u predizborna obećanja. Građani glavnog grada nadaju se promjenama, ali su i svjesni da sve zavisi upravo od njih. Dok su jedni pesimistični i smatraju da lokalni izbori neće donijeti ništa novo, drugi očekuju veliku izlaznost koja bi mogla biti ključna za zajednički interes grada. Prije svega da će građani izaći masovno i da će pošteno se glasati i da će izbori sigurno biti pošteni. Da građani slobodno izađu na izbore i da izaberu one koji najviše odgovaraju. Od izbora očekujem da pobjedi ko bude najbolji. Ništa posebno, vjerujte. Da bude bolje za sve nas. Da se ova sadašnja garnitura na vlasti promijeni. Jednostavno ništa. Nikad gore, nikad gora situacija. Predizborna obećanja bila su velika, često kažu građani. Rešenja ključnih problema od saobraćaja i zagađenja do otvoranja novih radnih mjesta i velikih infrastrukturnih projekata. A koliko je povjerenje u političare i da li su zadovoljni njihovim obećanjima? Pa ponudili jesu dosta, ne znam samo koliko će toga ispuniti, tih obećanja. Ima neke nade u njihovom govoru i optimizmu da će ipak biti bolje. Obećanja su dobra ako to ispune. Čisto sumnjam će to da ispune. Dobra priča, vidjet ćemo što će toga da bude. Obećavaju, a ništa ne ispunjavaju. Ni u šta njihovo ne vjerujem. Pokazali su do sad. Gora kampanja prosta, obećanja prazna. Ima i onih koji smatraju da su kampanje korišćene za obmanu u trci za zauzimanjem što bolje funkcije. Čini mi se samo borba za fotelju i ništa drugo. Tako mi se čini sad. Je li to tako ili nije, vidjet ćemo. Nije su, Bog zna, nešto obilježili, ali da se malo narod podigne da bi izašao na glasanje. Većina anketiranih građana potvrđuje da će izaći na izbore. Ima i onih koji su još uvijek u razmišljanju. Ne znam. Jednostavno da razmislim, nema neki izbor koji bi baš, shvatate, me odlučivao za
za neku partiju. Hoće ako bude moć. Iako su očekivanja podijeljena, svi se slažu u jednom, da su promjene potrebne. U Podgorici i Kotoru održat će se izbori u nedjelju 29. oktobra. Kada tužilačka legitimacija znači dozvolu za progon onih koji nisu po volji ili stoje na putu tužilačkoj samovolji i onih koje bi zakon trebalo da štiti, istraživačke novinare. Pitanja su koja u komentaru naslovljenom Višinski iz našeg kraja postavlja Draško Đuranović. Dobro večer. Iako su protekla tužilačkim žargonom rečeno puna 72 sata od kako je otkriven sramotni zahtjev prema pobjedi, specijalni državni tužilac Miloš Oškić nit zbori, nit romori. Ćutao se i njegov šef, glavni specijalni tužilac Vladimir Novović. U čemu je problem? Da nisu zatečeni reakcijama ili su možda pomalo zastiđeni jer je ultimativni dopis za hitnim dostavljanjem svih mojih tekstova, kao i svih tekstova o Milivoju Katniću i Zoranu Lazoviću, koje je pobjeda objavila dok sam bio glavni odgovorni urednik, crnogorska javnost, ona laička i profesionalna, ocijenila kao staljinistički progon novinara i zloupotrebu službenog položaja. Ipak nema crvenila na obrazu ili profesionalnog preispitivanja vlastitog postupka. A ključni problem je u tome što krivični postupak protiv bivšeg glavnog specijalnog tužioca Katnića i nekadašnjeg visokog policijskog funkcionera Lazovića uopšte ne teče kako su zamislili. Naprotiv, sve je poprimilo obrise politički motivisanog, montiranog procesa, pa se sumnje ne potkrepljuju dokazima. Nakon mnogobrojnih teških optužbi, Katnić se kao tobožnjem članu kriminalne organizacije sada broje sadnice, trešanja i višanja u Novom Selu, a Lazoviću, navodno moćnom pomoćniku, moćnog šefa kriminalne organizacije Radoja Zvicera, sada sakupljaju i broje flaše domaće šljive u podrumu Bijelom polju. Glavni specijalni tužilac Vladimir Novović upravo zbog tužioca Miloša Šoškića rizikuje da mu iz Vašingtona oni isti koji su mu prošle godine u decembru dodijelili nagradu počnu postavljati nezgodna pitanja. Nezgodna pitanja koja su i postavljali sredinom jula glavnom specijalnom tužiocu naši zapadni partneri iz ambasada. Ta pitanja koja, kada je njegov zamjenik Šoškić beskrupulozno targetirao 6 novinarki i novinara kao i nagrađivanog crnogorskog pisca. Sramotni zahtjev Miloša Šoškića prema pobjedi u suštini politički motivisana akcija. Samo je taktika promijenjena. Sada je izabran jedan novinar, valjda im je logika da je lakše slomiti jednog nego udariti od jednom na šestoro. Doduše, sasvim je moguće da Šoškić novinare doživljava kao uslužni servis, kao beskičmenjake kojima treba upravljati ili zastrašiti ih da bi se njim upravljalo. A što je stvarno tako specijalno smislio specijalni tužilac? Možda toga i nije svjestan, ali ponavlja užasne istorijske matrice. Nešto što je viđano krajem 30. godina u Sovjetskom savezu velikog vođe Džugašvilija Staljina u vremenu zloglasnih moskovskih procesa u doba velikih staljinskih čistki. Tada je zlokobni tužilac Andrej Višinski izmislio čuvenu tužilačku sintagmu koja je nevine ljude tjerala na gubilišta ili na dugogodišnje izgnanstvo u logore Sibira. Pravna logika Višinskog bila je luciferovski izvrnuta i ličila je na ona načela inkvizicije. Optuženi moraju dokazati svoju nevinost. E pa, sličnu logiku ima i ovaj Šoškićev zahtjev prema pobjedi. Kako smo kao društvo došli u situaciju da se, ako se kritički piše o nekom tužilačkom ili sudskom procesu ili o nekom javnom funkcioneru, formiraju optužbe za tobožnje stvaranje kriminalne organizacije? Ko podržava ovako kršenje zakona i ko sve stoji iza ovakvog postupanja specijalnog državnog tužilaštva? To su pitanja na koje bi trebalo da odgovori crnogorsko društvo. Za nosioce crnogorske vlasti, za političku elitu na vlasti i opoziciji, motivi su jako bitni. A motivi specijalnog tužioca Miloša Šoškića su jasni. Pobjeda, dok sam bio glavni urednik, razotkrivala je njegove loše tužilačke formulacije, odluke, razotkrivala zloupotrebu funkcija. Nastavak mog targetiranja nakon tekstova na portalu ETV ima dodatni cilj
da se spriječi dalje novinarsko istraživanje porijekla imovine, dobijanja stanova na poklon i drugih sličnih sitnica. Na potezu je sada glavni tužilac Vladimir Novović da javno treba da kaže i pokaže da li je ova Šoškićeva akcija ima podršku vrha SDT-a ili je riječ o incidentnom prekoračenju tužilačkih nadležnosti. Čekam odgovor, mada i ćutanje može biti vrlo rečit odgovor. Visoko pozicionirani član škaljarskog klana Vasko Lješković ubijen je danas na Cetinju. Lješković je, kako je to potvrđeno iz policije, pronađen bez svijesti u dvorištu kuće. Poziv o njegovom ubistvu dežurna služba primila je oko 15 sati i 25 minuta. Policija sumnja da je ubica sa veće udaljenosti osmatrao Lješkovića i tako ga upucao. Policijski službenici, kako se navodi u saopštenju, rade sve da u saradnji sa Višim državnim tužilaštvom rasvijetle ovaj zločin. Bivši direktor Uprave policije Veselin Beljović drugi put oslobođen je optužbe da je 5. septembra 2021. godine na Cetinju nasrnuo na policajca. To je portalu ETV potvrdio Beljovićev advokat Mihajlo Volkov. Ta presuda donesena je danas u Osnovnom sudu na Cetinju. Protiv Beljovića je podnesena krivična prijava zbog sumnje da je napao policajca na protestima protiv ustoličenja mitropolita Srpske pravoslavne crkve Joanikija. Sud na Cetinju utvrdio je 2022. godine da Beljović nije kriv te da treba da bude oslobođen, ali je Viši sud tu odluku vratio na ponovno odlučivanje. Ročište je održano danas i Beljović je ponovo oslobođen optužbi. Specijalna državna tužiteljka Lidija Mitrović, koja je suspendovana zbog sumnje da je zloupotrijebila službeni položaj, tražila je izuzeće specijalnog tužioca Miloša Šoškića. Dan prenosi da je Mitrović ocijenila da je Šoškić pristrasan i da je optužni akt produkt zle namjere. Za nju je, kako je istakla, logično da tužilac odustane od optužbe nakon odluke apelacionog suda. Ona je najavila da će u roku od 3 dana, pisanim putem i detaljno, obrazložiti zašto traže izuzeće Šoškića. Specijalna državna tužiteljka, presudom Višeg suda, osuđena je na 7 mjeseci zatvora zbog optužbi da je zloupotrijebila službeni položaj. Sumnja se da je koristila mogućnost odgođenog krivičnog gonjenja, zbog čega se određeni broj lica nije našao pred sudom. Više državno tužilaštvo u Podgorici tražilo je od administrativnog odbora Skupštine da ukine imunitet poslaniku Nove srpske demokratije Marku Kovačeviću, jer je protiv njega formiralo predmet zbog krivičnog djela izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje. Predmet protiv Kovačevića je formiran zbog govora koji je održao na obilježavanju 166 godina od bitke na Grahovu. Sjednica administrativnog odbora, kako je najavila predsjednica administrativnog odbora Jelena Nedović, biće održana u oktobru i tada će se razmatrati ovo pitanje. Još 2 krivične prijave zbog lažnih diploma podnijelo je Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija. Prijave protiv DS i SV dostavljene su u Osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici, saopšteno iz tog resora. Da je riječ o lažnim diplomama, utvrdile su obrazovne ustanove iz inostranstva, koje su potvrdile da su osumnjičeni nisu školovali kod njih. Ministarstvo, kako zaključuju u saopštenju, očekuje od nadležnih da riješi taj problem. Vijesti iz svijeta. Izraelska vojska saopštila je da je napala sjedište libanske militantne grupe Hezbolah u južnom pregrađu Bejruta. U toku su provjere da li je ubijeni vođa Hezbolaha. Napad se dogodio ubrzo nakon što je izraelski premijer Benjamin Netanjahu u obraćanju Ujedinjenim nacijama poručio da će nastaviti kampanju protiv Hezbolaha u Libanu. Ranije danas u vazdušnim napadima izraelske vojske ubijeno je najmanje 25 osoba. Živote je izgubilo 5 sirijskih vojnika. Meta napada, kako prenosi sirijska novinska agencija, bio je vojni objekat u selu u pokrajini Damaks. Međunarodna zajednica apeluje na smirivanje tenzija i prekid sukoba, strahujući od širenja rata.
Raketni udari na jugu Libana ne prestaju. Od ponedjeljka, kada je Izrael proširio vojne operacije na tu zemlju, prema pisanju međunarodnih novinskih agencija, ubijeno je 700 ljudi. Stotine hiljada stanovnika južnog Libana evakuisano je na sjever zemlje. Zdravstveni sistem, navode lokalne vlasti, je pred kolapsom, budući da je hiljade povrijeđenih potrebno medicinski zbrinuti. Nažalost, tokom cijele ove nedjelje broj povrijeđenih koji je pristigao je zastrašujući. Medicinsko osoblje i objekti su preplavljeni. Sirene za uzbunu čule su se u izraelskom gradu Haifa, kada je Hezbolah iz Libana uzvratio napad na sjeverni Izrael. Većina raketa je presretnuta, a žrtava nije bilo, saopštila je izraelska vojska. Stanovništvo na sjeveru zemlje prinuđeno je da napusti to pogranično područje koje je bilo meta napada Hezbolaha. Za vlasti u Izraelu jedan od uslova deeskalacije sukoba sa Hezbolahom je siguran povratak stanovništva na sjever države. Dok izraelski premijer kaže da će nastaviti sa napadima na Liban, Francuska i Sjedinjene Američke Države pozivaju na trosedmični prekid sukoba. I dalje vjerujemo da sveopšti rat nije najbolji način da se ljudi vrate u njihove domove. Ako je to cilj, to nije način. Sukob Izraela i Hezbolaha bio je u fokusu razgovora trećeg dana zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, odakle stiže poziv da se sukobljene strane povuku sa ivice šireg sukoba. Liban prolazi kroz krizu koja ugrožava njegovo postojanje. Budućnost našeg naroda i naš prosperitet su ugroženi. Ovaj sukob zahtijeva hitnu međunarodnu intervenciju. Prije nego sve izmakne kontroli sa domino efektom, krizu koju će biti nemoguće obuzdati. Pozivam Izrael i Hezbolah da zaustave sukob i da se odmaknu od ivice. Trebamo hitan prekid vatre kako bi se obezbijedio prostor za diplomatsko rješenje. Dalja eskalacija ne ide u korist bilo kojoj strani. Ne nudi ništa osim stradanja i patnje civila. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu tokom govora pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija kaže da je njegova zemlja u ratu, te da se bori da preživi. Čuo sam laži i klevete upućene sa ove govornice Izraelu. Došao sam ovdje da opovrgnem te neistine, da govorim u ime naroda, u ime svoje države, u ime istine. I evo istine, Izrael traži mir. Ipak suočavamo se sa neprijateljima koji traže naše uništenje, a mi se moramo braniti. Ti neprijatelji ne žele samo nas da unište, već zajedničku civilizaciju i da nas vrate sve u mračno doba tiranije i terora. Više od 1500 ljudi ubijeno je od izbijanja neprijateljstva između Izraela i Hezbolaha. Sporadični sukobi počeli su još u oktobru prošle godine, kada je Izrael otvorio ofanzivu na pojas Gaze, a intenzivirani su prošle sedmice, nakon što je desetine članova Hezbolaha ubijeno u napadima na komunikacione uređaje. Najmanje 3 osobe poginule su, a 6 ih je povrijeđeno u ruskom vazdušnom napadu na regionalnu policijsku upravu u ukrajinskom gradu Krivi Rih, saopštile su vlasti u toj regiji. U međuvremenu, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski u SAD-u je predstavio plan pobjede i od zapadnih saveznika ponovo tražio ukidanje ograničenja za upotrebu oružja dalekog dometa. On se u zvaničnoj posjeti Sjedinjenim Američkim Državama sastao sa američkim predsjednikom Josephom Bidenom i sa predsjedničkim kandidatima na budućim izborima u Americi Kamalom Harris i Donaldom Trumpom. Dan ranije, američki predsjednik najavio je novi vojni paket pomoći Ukrajini vrijedan 8 milijardi dolara. Uragan Helena odnio je najmanje 3 života. Obilne kiše, vjetar i veliki talasi pogodili su Floridu i okolne zemlje. Američke vlasti proglasile su vanredno stanje i upozorile lokalno stanovništvo da ne izlazi iz kuća. Oluja, talasi do 6 metara visine. Vjetar jačine 225 km na sat. Prirodna katastrofa. Uragan Helena pogodio je Floridu, te susjednu Georgiju, Karolinu, Virginiju i Alabamu. Najmanje 3 osobe su stradale. Jedna osoba poginula je uslijed pada saobraćajnog znaka na vozilo, a više miliona domova ostalo je bez struje. Proglašeno vanredno stanje.
Imamo izvještaj o smrtnom slučaju na putu. Automobil koji je vozio autoputem I4 u blizini Ybor City-a u Tampi pogođen je kada je znak pao na put. Ovo pokazuje koliko su uslovi opasni. Nije vrijeme da izlazite napolje. Ne samo da oluje udara na sjevernu Floridu, već i vidimo porast nivoa vode u dijelovima Floride daleko južno od Big Benda. Uragan Helena jedan je od najsnažnijih koji je pogodio područje Floride. Procjenjuje se da je uragan kategorije 4, što predstavlja opasnost za značajan gubitak života i materijalne štete. Svi moraju ovo shvatiti ozbiljno, izuzetno ozbiljno. Potencijal za podizanje nivoa mora, daleko izvan neposredne putanje uragana, može biti značajan i smrtonosan. Apelujem na sve da slušaju lokalne zvaničnike i prate naredbe za evakuaciju kada se to zatraži. Sjetite se, samo prije 2 godine 150 ljudi je stradalo kada je podizanje nivoa mora bilo samo 14 stopa. Sada se očekuje da će nivo dostići do 20 stopa. Molim vas, shvatite ovo ozbiljno. Putevi su obustavljeni zbog poplava, krhotina i oborenih električnih vodovoda. Vatrogasna vozila ne mogu do pojedinih područja, te su službe zaštite i spašavanja primorane na snalaženje. Želimo da se fokusiramo na bezbjednost i dobrobit svakog člana ove zajednice. Odgovorili smo na preko 200 poziva za medicinske i vatrogasne intervencije, od odobrenih dalekovoda do zapaljenih vozila, zapaljenih kuća, kao i saobraćajnih nesreća i ozbiljnih medicinskih hitnih slučajeva. Trenutno pomažemo policijskoj upravi Tampe u spašavanju osoba. Imamo 4 čamca na terenu i nastavljamo sa spašavanjem na ostrvu Davis i na jugu Tampe. Stručnjaci upozoravaju na bujične poplave i klizišta u ruralnim područjima u kojima su izdata upozorenja na uragan i tropsku oluju. Uragan Helena, koji se postepeno smiruje, predstavlja 8. oluju od kada je počela ovogodišnja sezona uragana, a to je 1. jun. Vraćamo se domaćim temama. Svjetski dan turizma, koji se obilježava danas pod parolom Turizam i mir, predstavnici lokalnih turističkih organizacija obilježili su brojnim izletima. Neki od njih bili su prilika da i visoki državni zvaničnici zaduženi za ovu oblast upoznaju nove predjele. Da se turizam u našoj zemlji suočava sa brojnim problemima, potvrđuju stručnjaci i predstavnici pojedinih lokalnih vlasti. Tako, umjesto o broju gostiju u susret zimskoj sezoni, razmišljaju o rješavanju osnovnih infrastrukturnih problema, pa bi se i pomoć vlade mogla pokazati kao kasna. Tradicionalnom šetnjom do Meduna, ali i pješačenjem zaleđima Budve, crnogorski turistički poslanici na već ustaljen način obilježili su Svjetski dan turizma. Upravo staze od Kosmača do odmorišta Ograđenica i manastira Rustovo, zanimljivo, predstavljale su nepoznanicu čak i za članove izvršne državne vlasti. Za mene iskreno iznenađujuće da postoje ovakve trase i u samoj Budvi koja to nudi na ovoj nadmorskoj visini u odnosu na Budvu koja je dosta niža. Tako da zaista po meni ovo je nešto fantastično i trebalo bi što više da se potencira. Iako i u aktualnoj vladi tvrde da turizam drže na vrhu agende, da propusta u ovoj oblasti ipak ima, svjedoče i riječi direktora Ulcinske rivijere Ćamila Hođića, koji ističe da je najjužniji crnogorski grad zimi praktično turistički mrtav. Razloga za to je, dodaje, više. Bez velikih hotela, bez avio povezanosti, bez saradnje sa velikim turoperatorom, bez čarter letovima, bez infrastrukture jednostavno je nemoguće. Zato potencijal Ulcinja za pripremu sportskih ekipa, navodi Hođić, ostaje potpuno neiskorišten, a slično je i na sjeveru. U najvećem gradu, Bijelom Polju, pokušavaju saradnji sa državom da osposobe skijalište Smiljača, jer je zimska sezona na pragu. Znate da su postavljeni stubovi za za gondole, za ski lift, znate da su rađene staze, da je probijen put i sada očekujemo rekonstrukciju tog puta i konačno asfaltiranje i završetka, što je osnov da bismo u punom kapacitetu valorizovali sam taj potencijal turistički.
Tako najosnovniji životni uslovi predstavljaju jaču prepreku od obilje ljepote kojom je podarena Crna Gora, a predizborna obećanja i priče o velikim projektima, tvrde stručnjaci, zapravo prekrivaju nemar i ove vlade. Univerzitetski profesor Rade Ratković kaže da bi nedostatak znanja mogao da se nadoknadi, dodajući da je dovoljno da se prepišu recepti razvijenijih turističkih zemalja, koji se, kako kaže, mogu lako i bez velikih investicija primijeniti i u našoj zajednici. Moramo u mrtvoj sezoni, a to je novembar, decembar, januar, februar, mart, da imamo gastrofestivale, recimo Grčka ima 12 do 15 gastrofestivala u tom periodu, gdje se svi skupljaju i onda prosto se niže događaj za događaj. Imamo i tu prednost da imamo objekte na primorju, a da imamo u neposrednom zaleđu agroturističke centre. Ne treba zaboraviti da zemlje Mediterana imaju najveću popunjenost u tim zimskim mjesecima, a ne ski centri. Ovo, to je možda iznenađenje za laičku javnost. Staze oko Budvanskog zaleđa putokaz su kako se dodatno može razvijati turistička ponuda. Toliko imamo takvih ruta i upravo takvih staza za hiking, mountain biking i slične stvari koje su veoma popularne i sve više zastupljene kod turista koji to više i traže. U sklopu obilježavanja Svjetskog dana turizma, resorno ministarstvo danas je omogućilo besplatan ulazak u nacionalne parkove i muzeje. A ašov za drugu dionicu autoputa od Mateševa do Andrijevice premijer Milojko Spajić očekuje naredne godine. On je reagovao na pisanje medija da bi se to moglo desiti najranije 2026. U Spajićevom kabinetu kažu da je u toku tender Evropske banke za obnovu i razvoj, što je, kako objašnjavaju, preduslov za potpisivanje ugovora i uvođenje izvođača radova u posao. Tim Crne Gore, u kojem su talentovani srednjoškolci, strastveni prema robotici, tehnologiji i nauci, učestvuje na prestižnom takmičenju u Atini, koje je otvoreno u četvrtak. Crnu Goru će predstavljati Nikola Pejović, Viktor Lakčević, Maša Radulović, Anja Milić, Vuk Jovićević i mentori Biljana Krivokapić i Ivan Martinović. Crnogorski srednjoškolci će na takmičenju demonstrirati tehničke vještine, kreativnost i timski rad u izradi robota koji će rješavati izazove vezane za globalne probleme, poput zaštite životne sredine i održivog razvoja. Šta nas očekuje u nastavku programa u emisiji Na kraju dana, reći će nam Žarko Krivokapić. Dobroveče, Danice. Mahatma Gandhi je rekao, umjetnost ratovanja je umjetnost uništavanja ljudi, a politika umjetnost zavaravanja. Ko kome vjeruje, reći će građani u nedjelju. Gledajte nas. Prvog dana vikenda pretežno sunčano. Krajem dana i tokom noći jače na oblačenje koje će usloviti kišu ili pljusak i grmljavinu. Vjetar slab do umjeren, u sjevernim predjelima mjestimično pojačan. Jutarnja temperatura od 7 do 19, najviša dnevna do 29 stepeni. Toliko u 24 sata. Hvala na povjerenju.